U našoj zemlji postoji preko 200 domova zdravlja, više od 75 porodilišta i 400 ginekoloških ordinacija. Jedna od 8 žena oboli od raka dojke, a svakog dana 4 žene obole od raka grlića materice. Jedan pregled traje 30 minuta. Nađi vremena, pregledaj se danas, uživaj sa najbližima sutra. Donaciju medicinske opreme, ginekološkoj ordinaciji u vašem domu zdravlja i medijsku kampanju podržavaju Evropska unija, vlada Švajcarske i vlada Republike Srbije. U razmaku od dve nedelje u Zdravstvenom centru Kladovo pokvarila su se dva aparata za zračnu terapiju. Zbog toga je 70 pacijenata ostalo bez ove terapije dok se aparati ne poprave. Istovremeno u toku su radovi na izgradnji bunkera za novi savremeni akcelerator za zračnu terapiju koju je obezbedila Republika Srbija i Ministarstvo zdravlja. Prazni hodnici na radiologiji Zdravstvenog centra Kladovo. Zračna terapija je obustavljena zbog kvara najpre na linearnom akceleratoru, a zatim i na kobaltronu koji radi više od 40 godina. Opravka dosta mlađeg aparata za zračenje je u proceduri, a koštaće oko 3,5 miliona dinara. Ministarstvo je odobrilo sredstva, serviseri su krenuli proceduru nabavke delova i očekujemo u skorije vreme popravku i početak rada na linearnom akceleratoru. Pacijenti koji su na listi čekanja su još uvek u optimalnom, znači, roku za početak zračne terapije. Pacijenti koji su započeli terapiju pa prekinuli zbog kvara aparata, jedan određen broj njih je poslat u druge radioterapijske centre, a ostalih, koji je trenutno 26, čekaju popravku ovog aparata radi nastavka terapije. Očekuje se da će pacijenti već u drugoj polovini meseca nastaviti sa terapijama. Kvar na drugom aparatu, kobaltronu, pokušaće da otklone stručnjaci iz Vinče. Inače, pre mesec dana počeli su i radovi na izgradnji bunkera za još jedan najsavremeniji aparat za zračenje, koji je država obezbedila iz kredita Svetske banke. Mi ćemo krajem ove godine i početkom sledeće godine dobiti novi linearni akcelerator snage 12 meva i pored samog linearnog akceleratora dobit ćemo sistem za planiranje zračne terapije, za simulaciju zračne terapije i ono što je takođe važno, sistem za dozimetriju. Na taj način, znači sa postojećom aparaturom za zračnu terapiju i sa novim linearnim akceleratorom, mi ćemo biti u prilici da zadovoljimo potrebe za zračnu terapiju građana Istočne Srbije. U Kladovu se godišnje od raznih vrsta karcinoma, radiološki, hemoterapijom i hirurški, leči oko 1300 pacijenata. Kako smo saznali, vakcinacija protiv gripa u Knjaževcu će početi u ponedeljak, 9. oktobra. Svi zainteresovani treba da se jave u Dom zdravlja svakog radnog dana u periodu od 8 do 12 sati. Od 1. januara 2018. godine svaka zgrada moraće da ima svog profesionalnog upravnika. Obuku će vršiti Privredna komora Srbije, a mogu se prijaviti i sve osobe sa četvrtim stepenom stručne spreme. Direktor javnog stambenog preduzeća iz Majdanpeka Maša Mitrović objašnjava da će oni koji dobiju licencu morati da bi postali upravnici u Agenciji za privredne registre da otvore svoju firmu ili da se zaposle kod nekog pravnog lica koje se već bavi ovom delatnošću. Ko hoće da se bavi da bude upravnik zgrade, trenutno je akcija po privrednim komorama, čak spuštaju sada na regionalne privredne komore, trenutno je to po većim gradovima, Subotica, Niš, Kragujevac. Nemam informaciju da je to spušteno na nivo Zaječara trenutno, znači profesionalni upravnik mora da položi, znači, određeni ispit, da ide na određenu obuku. Ako neka stambena zgrada nije napravila, nije oformila spuštena zgrada i nije izabrala neko lice, onda će opština prinudno nametnuti nekog sa te liste profesionalno koji je položio, koji ima ispit. Po zakonu, jedan upravnik može da brine o više zgrada, a na njemu je organizacija posla. Najveće muke imaće taj upravnik, koliko ja mogu da primetim. Treba da juri stanare koji su useljeni bespravno, koji nisu useljeni. Biće neko ko će stalno da vodi računa šta se dešava u zgradi i da se malo povede računa o
sređivanju, o problemima u zgradi, o krovovima, pošto je to problem kod nas. Da, ima čovjek koji će da kaže, ej, fali ono, fali ono, koji će da zove ovoga, zove onoga. Pitanje je da će da uspe sve to da uradi. Poslednji rok do koga sve zgrade moraju imati upravnika, bilo profesionalnog, bilo nekog koga sami odaberu, jeste kraj ove godine. U dijagnostici i lečenju imamo iskustvo dugo 38 godina. To je dovoljan razlog da dođete u specijalnu bolnicu za rehabilitaciju Gamzigrad u Gamzigradskoj banji. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg bežernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Centar kiropraktike, kompjuterske trakcije kičme, ručne masaže, fizikalne i kineziterapije Radenković. Kreativna škola iz Zaječara i ove godine organizuje kurseve engleskog jezika za decu predškolskog uzrasta i za učenike osnovnih i srednjih škola. Intenzivni i specijalizovani kursevi za odrasle engleskog, francuskog, italijanskog, španskog i ruskog jezika. Plaćanje na više mesečnih rata. Popust za gotovinsku uplatu. Popust za upisano drugo dete. Upis traje od 1. do 20. septembra, svakog radnog dana od 18 do 20 časova u prostorijama škole i za robne kuće u Zaječaru. Budite kreativni, postanite učenik kreativne škole. Autoklinika Batman vrši ugradnju autostakala za sve tipove automobila, kamiona, kombi vozila i autobusa. Saradnja sa osiguravajućim kućama u zemlji i inostranstvu. U svakom trenutku naša terenska služba dolazi na vašu adresu i rešava sve probleme. Neke popravke se vide, naše ne. Autoklinika Batman. Autoškola Lena. Obuka za vozače A1, A i B kategorije. Obuku drže licencirani predavači i instruktori u savremeno opremljenim učionicama i na novim vozilima. Mogućnost plaćanja u 12 mesečnih rata, a za gotovinu odobravamo popust. Zaječar, Generala Gambete, 19. 060-3111-830 i 019-429-997. Autoškola Lena, jednostavno najbolja. T-Kart vredi jer sa njome štedi. Akcija za korisnike kartica od 3. do 7. oktobra. Skuša 239,90. Kotlet Soma 319,90. Alpska specijal Meso Promet 299,90. Merix Jorgovan 9 kg 849,90. Perfex Cotton Like 8+2 269,90. Tekijanka, najpovoljnija porodična kupovina. U toku je humanitarna akcija Drug drugu, koju su organizovali Zaječarska biblioteka i Centar za socijalni rad. Do kraja nedelje na dečijem odeljenju matične biblioteke svi ljudi dobre volje imaju priliku da donesu pakete pomoći za decu bez roditeljskog staranja. Po završetku akcije, koja se odvija u okviru dečije nedelje, sve što je prikupljeno biće dostavljeno najugroženijim mališanima. Kao predstavnik Centra za socijalni rad u Zaječaru mogu da kažem da nam se dopala ideja i poziv za saradnju matične biblioteke Svetozar Marković da zajedno podržimo ovogodišnju dečiju nedelju koja traje od 2. do 6. oktobra svakoga dana od 8 do 17 časova. Kao i to da smo podržali njihov projekat Drug drugu, odnosno Otvori oči i obrati pažnju, koja je zapravo humanitarna akcija prikupljanja
sredstava, znači deči školskog pribora, garderobe, igračaka za decu bez roditeljskog staranja i lošeg materijalnog statusa. Svakoga dana, po sat vremena, pored radnika biblioteke, bit će uključena i deca koje su na smešti u hraniteljskim porodicama. Na teritoriji Zaječara imamo 70 deteta koje su na porodičnom smeštaju i 1200 deteta koji su korisnici novčano-socijalne pomoći. Udruženje vojnih penzionera iz Zaječara i predstavnici udruženja i delegacije iz Rumunije i Bugarske danas su posetili Majdanpek. Goste je primio predsednik opštine Dejan Wagner, nakon čega je usledila organizovana poseta Rajkove pećine i rudnika bakra Majdanpek. Udruženje vojnih penzionera iz Zaječara, koje postoji skoro četvrt veka, danas je na prigodan način obeležilo svoju godišnjicu u Majdanpeku. Danas se prisutnim penzionerima kao i gostima iz Rumunije i Bugarske obratio predsednik opštine Majdanpek Dejan Wagner, koji je istakao da veoma poštuje rad nekadašnjih pripadnika vojske. U opštini Majdanpek egzistira, odnosno živi određeni broj vojnih penzionera koji su članovi ove organizacije, tako da je tu interes Majdanpečke opštine da kroz saradnju sa njihovom organizacijom i njima omogući bolje uslove za život. Udruženje vojnih penzionera, koje broji više od 26.000 ljudi u Srbiji, kao svoj osnovni cilj ističe pružanje pomoći svojim članovima. Naše udruženje je nestranačka organizacija koja se bavi uglavnom socijalno-zdravstvenim, pravnim pitanjima naših članova. To znači zbrinjavanje organizacija zdravstvene zaštite, pošto jedina zdravstvena ustanova koja postoji na regionu je u Zaječaru, gde je garnizon, a sve druge mesne naše organizacije, to su kao Majdanpek, Kladovo, Negotin, Bor i tako dalje, su oslonjene na zdravstvene ustanove, civilne zdravstvene ustanove. Gostima Majdanpeka, od kojih su neki prvi put u ovom gradu, naročito je bio zanimljiv obilazak rudnika bakra Majdanpek i Rajkove pećine. U Omladinskom centru u Zaječaru danas je održana tribina Pitaj me bilo šta o Evropskoj uniji. U formi debate koju je organizovao Evropski pokret u Srbiji razgovaralo se o brojnim nedoumicama koje se tiču pre svega korišćenja sredstava iz fondova Evropske unije. Gošća debate pod nazivom Pitaj me bilo šta o Evropskoj uniji bila je nezavisni ekspert za proces evropskih integracija Ana Ilić, koja je na početku programa istakla da je Evropska unija najznačajniji donator u Srbiji. Do sada je iz njenih fondova odobreno oko 3 milijarde evra. Međutim, i dalje postoje prepreke koje otežavaju pristup sredstvima EU. Ono što bi bilo možda doprinulo tome da pod jedan možemo da ih koristimo možda za bolje projekte ili za neke prioritetnije stvari je nivo pripremljenosti projekta, znači dobre projektne ideje, dobra projektno-tehnička dokumentacija koja je pripremljena, onda svi ti administrativni, tehnički, pravni preduslovi koji treba da budu rešeni ako su u pitanju izgradnje, onda su to građevinske dozvole, urbanistički planovi, dakle sve ono što je potrebno da se desi pre nego što bi Evropska unija mogla da da sredstva da se projekat zaista realizuje, to je da uđe u tu investicionu fazu, onda kapaciteti za sprovođenje i naravno ono što je bitno, to je sufinansiranje, uglavnom u projektima se zahteva određeni procenat sufinansiranja, dakle mora da postoji taj finansijski kapacitet korisnika da bi mogao da uopšte aplicira sa svojim projektom, bilo da su to sad veliki infrastrukturni ili civilno društvo sa nekim manjim projektima ili neka druga organizacija. Baš uz podršku Evropske unije završeni su neki od najvećih infrastrukturnih projekata, ali je također rađeno na reformama u oblasti pravosuđa, vladavine prava, državne uprave, lokalne samouprave. Ipak u javnosti se govori o tome da Srbija nije dovoljno iskoristila novac iz predpristupnih fondova. Što se tiče predpristupnog instrumenta Evropske unije i u okviru njega i programa prekogranične saradnje, taj procenat iskorišćenosti je jako visok. On uglavnom po programima prelazi 90%, što se smatra da je visok stepen iskorišćenosti, jer uvek postoje različiti opravdani, uglavnom i neopravdani razlozi zbog kojih on ne može dostići baš 100%.
Tako da taj stepen iskorišćenosti jeste visok. Bilo je dosta priča u javnosti, recimo i o IPARD sredstvima, da su sredstva izgubljena u iznosu od 170 miliona. To nije slučaj za sada, još uvek u ovom trenutku ništa od tih sredstava nije izgubljeno. Dakle, mi i dalje imamo priliku da iskoristimo čak i ta prva sredstva iz prve godine koje su obezbeđene. Pre Zaječara slične debate već su organizovane u Kraljevu i Zrenjaninu. U četvrtak umereno oblačno vreme i toplije u čitavoj istočnoj Srbiji. Duvaće pojačan zapadni i jugozapadni vetar. Dnevni maksimum 21 stepen. Isto vreme i u Majdanpeku, dok će u Zaječaru biti čak 25 stepeni.